Dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su uhapsili SK starog 36 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška dela protiv bezbednosti i javnog saobraćaja. On se tereti da je automobilom udario 62-godišnju ženu dok je prelazila ulicu na obeleženom pešačkom prelazu. Od zadobijenih povreda žena je preminula na licu mesta. Po nalogu nadležnog tužioca za SK je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedena sa saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su prilikom pretresa kuće na području grada pronašli i zaplenili 511 kg rezanog i duvana u listu, mašinu za sečenje duvana, vagu i naparivač. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda u saradnji sa poreskom policijom protiv 45-godišnjeg vlasnika kuće biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se na Andrićevom vencu u Beogradu sa Europskim komesarom za pregovore o proširenju i susedsku politiku Johannesom Hanom. Johannes Han je u Beograd došao dan nakon objavljivanja nove strategije o proširenju Europske unije na Zapadni Balkan, kojim je Srbija prvi put dobila jasan vremenski okvir za pristupanje Uniji. Izjavio je da je zadovoljan dosadašnjim napretkom Srbije u pregovorima, kao i da je za Srbiju veoma važna evropska perspektiva, jer je omogućila povećanje stranih investicija. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici, kojom je predsedavao Igor Mirović, utvrdila predloge tri pokrajinske skupštinske odluke o izradi prostornih planova područja posebne namene sa elementima detaljne regulacije. Prostorni plan infrastrukturnog koridora distributivnog gasovoda Rivica i Jazak-Letenka obuhvatit će više katastarskih opština u opštinama Beočin, Irig i gradu Sremska Mitrovica. Drugi prostorni plan odnosi se na izgradnju infrastrukturnog koridora transportnog gasovoda Futog-Beočin. Predložena je izrada prostornog plana područja za prikupljanje, odvođenje i prečišćavanje otpadnih voda u slivu reke Sava u regionima Srema, kojem će u potpunosti biti obuhvaćene lokalne samouprave Ruma, Pećinci, Sremska Mitrovica, Šid i Irig. Cilj je zaštita sliva reke Sava, zaštita izvorišta za vodosnabdevanje kao i zaštita životne sredine. Stopa nezaposlenosti na teritoriji opštine Stara Pazova smanjena je za 30% u odnosu na isti period prošle godine, pokazuju podaci Nacionalne službe za zapošljavanje. U Sremsko-Mitrovačkoj filijali navode da je u ovoj sremskoj opštini bez posla 1929 lica, a u januaru prošle godine taj broj je bio 2760, što pokazuje da je drastično smanjen broj nezaposlenih. 98 lica sa teritorije opštine Stara Pazova našlo je zaposlenje u januaru ove godine, što je i najveći broj zaposlenih u ovom periodu u odnosu na zapošljavanje u drugim sremskim opštinama. U Sremu je bez posla 18854 lica, od kojih čak 52% čine žene. 20 miliona 500.000 dinara ove godine namenjeno je za sufinansiranje projekata iz budžeta opštine Stara Pazova radi ostvarivanja javnog interesa u oblasti javnog informisanja. Poziv je otvoren do 20. februara, na isti se mogu javiti izdavači medija koji su upisani u registru medija Agencije za privredne registre i preduzetnici koji se bave proizvodnjom medijskih sadržaja, sa dokazom da će sufinansirani sadržaj biti realizovan putem medija upisanog u pomenutom registru. Prilikom odabira projekata vodit će se računa o značaju projekata, uticaju izvodljivosti kapacitetima, opravdanosti troškova navedenih u budžetu projekta, a vodit će se računa i o tehničkoj i kadrovskoj opremljenosti medija, dostupnosti aktuelnih informativnih sadržaja većem broju korisnika, broju i kvalitetu aktuelnih medijskih sadržaja, multimedijalnosti kao i merama kojima se doprinosi informisanju pripadnika nacionalnih manjina koji žive na teritoriji opštine, ali i unapređenju medijske pismenosti i rodne ravnopravnosti. Najmanji iznos koji mediji može biti dodeljen je 100.000 dinara, a najveći 7 miliona dinara. Starim zanatima ka novim mogućnostima naziv je desetodnevne radionice koju organizuje Udruženje žena pri Slovačkom kulturnom umetničkom društvu Janko Čmelik u saradnji sa Nacionalnom asocijacijom Stari zanati i domaća radinost naše ruke. U pitanju su obuke za četiri različita tipa obrade tekstila, kao što su vez, goblenski vez, heklanje, pletanje i tkanje, koje može biti na horizontalnim i vertikalnim razbojima. Elektrodistribucija je najavila radove na mreži za sutra bez napajanja u periodu od 9 časova i 30 minuta do 14 časova i 30 minuta će biti početak ulice Dositejeve, ulica kraja Petra I od broja 1 do Univer Eksporta,
kao i Ćirila i Metodije od broja 2 do 18. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Vreme sutra oblačno sa kišom, minimalna temperatura 3, maksimalna dnevna 6 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.